Načelnik opštine Pale Boško Jugović ugostio je danas u svome kabinetu talentovane sestre Maju i Milicu Stanišić u znak zahvalnosti za učešće na svim manifestacijama koje opština organizuje. Sestre Stanišić uveličale su i proslavu Dana Republike u Palama, te učešćem na manifestaciji Pale rodno mjesto Srpske počastile Paljane raznim muzičkim numerama. One su izjavile da je veoma značajna podrška koju im pruža opštinsko rukovodstvo, te istakle da će se uvijek odazvati pozivu za učešće i da će Pale sa ponosom predstavljati na svakom muzičkom takmičenju. Nama je naravno velika čast što nas podržava naša opština, naš grad, naše Pale i mi ćemo uvijek biti tu za njih da pomognemo i da učestvujemo u bilo kakvim manifestacijama koje nam oni traži. Pa naravno, nama mnogo znači što imamo podršku opštine i tu ćemo uvijek biti da im pomognemo za bilo koje manifestacije i za šta njima bude trebala pomoć. Načelnik Jugović zahvalio je sestrama i njihovim roditeljima za pomoć u održavanju manifestacija značajnih za Pale i Paljane, te izrazio ponos što u našoj opštini postoje ovakvi muzički talenti. To je ono na što mi Paljan možemo da budemo ponosni i želimo da pomognemo u daljem školovanju, prije svega školovanju glasa ovih divnih djevojčica, da im pomognemo u školovanju i da one budu ukras ne samo Pala, nego čitave Sarajevsko-Romanijske regije, Republike Srpske, jer rijetkost imate ovakve talente u svojoj lokalnoj zajednici. Mogu samo da izrazim zadovoljstvo da čestitam njihovim roditeljima na ovako odgojenoj, vaspitanoj djece, da im zaželim puno sreće i uspjeha u daljoj karijeri, zdravlja, lijepe budućnosti zajedno sa svima nama i da uvijek se Pale prepoznaju po njima. Sestre Maje i Milica poznate su našoj lokalnoj zajednici po svome specifičnom glasu, a trenutno pohađaju osnovnu i srednju muzičku školu. Prema njihovim riječima svoje školovanje nastavit će i dalje u tom pravcu, a poslije toga, ko zna, možda jednoga dana budemo pratili njihove svjetske nastupe. Jovano. Mori belo platno beliš, dušo se na gore gledaš. Kraj Vardaro cediš, mori belo platno beliš, dušo se na gore gledaš.